Ja bih ove tvrdnje svojih kolega i mogu reći, evo, prijatelja, potvrdio se jednim živim primjerom koji sam danas ujutro dobio. Naime, zvala me jedna svjetonerijska tvrtka po imenu Ampek i govorili su o tome kako će nakon ovog ekstra profita, to jest nakon što ih se dodatno oporezuje, možda razmisliti o tome i da zatvore svoju tvrtku. Znači, govorimo o tvrtki koja ima 40 zaposlenih, koja je kaparila već strojeve za sljedeću godinu, koja 60% ima izvoz, ali niko nije gledao ulazne troškove. Ulazne troškovi su narasli, cijene sirovina su narasle u toj branši, pogotovo evo skoro 100%, a vjerovali ili ne, cijene po turi, kada vi uvozite taj dio sirovina, vam je otprilike sa $700 skočila na $9,300. Drugim riječima, tu se nije vodila briga o tome koliko su ulazni troškovi skočili, nego će se samo na koncu pogledati taj prihod, to jest i na koncu ta nekakva dobit. No, kao što su kolege spomenule, tu će se naravno kažnjavati oni koji su se jedva jedvice oporavili, ali recimo manje tvrtke koje su vam bile vezane za INU i za aferu u INI, na koncu neće biti obuhvaćene sa ovim tu. Tako da definitivno, kada ovo dođe na izglasavanje, bit ćemo definitivno protiv toga.